Građani Tuzlanskog kantona su u februaru mjesecu ove godine jasno pokazali svoje nezadovoljstvo, da su gladni i da žele zapošljavanje i pravičnost, te da su nepravda, korupcija i nepotizam ušli u svaku poru društvenog života stavljajući do znanja da nemaju više strpljenja i tolerancije za politikanstvo, netransparentnost i nesvjestan rad službi, te stavljanje ličnih i drugih interesa na stranu opće društvenih interesa. Ova vlada će uraditi sve u domenu svojih ustavnih nadležnosti da vrati vjeru u javnu upravu koja će ekonomiju staviti ispred politike i raditi ono što je i zadaća, a to je zadovoljenje građanskih prava i interesa. Moment u kojem se formira nova vlada, mada koliko se to zbog čestog ponavljanja čini kao fraza, predstavlja društvenu i ekonomsku prekretnicu, što zbog kratkoće vremena trajanja mandata dostignutog budžetskog deficita, tako i zbog manjka resursa, čime je teret odgovornost koju ova vlada preuzima i veći. Uz potpuno razumijevanje ekonomske i političke realnosti, odnosno situaciju u kojoj će ova vlada djelovati, spremni smo naporno raditi i sprovoditi rješenja za koja smo uvjereni da će biti uspješna i da ćemo ostvariti definisane smjernice i ciljeve. A to možemo samo uz podršku koju očekujemo od svih vas. Član 193, izbor premijera, to je s prijedlozom mandatara. Gospodin Manić je dobio mandat od predsjedavajuće i slušnje da sastavi vladu eksperata nestranično. I hoću da čestitam gospodinu mandataru što je ispoštovao Ustav i Poslovnik Tuzlanskog kantona. Ja sam jučer dobio prijedlog kandidata za ministra. 25.3.2014. Sinoć analizirao, zvao, a pošto ja nisam pao s Marsa, ja sam ovdje 54 godine u gradu, znam ko je kad došao u ovaj grad, znam ko je kad rođen. Voleo da me neko demantuje, ako ste spremni da pustite antikorupcijski tim, sastavljen od građana, sastavljen od Evropske komisije i od vas, da mi provjerimo kako vi trošite naše pare, da mi provjerimo kako vi obrazujete našu djecu, da mi provjerimo ko ste vi u stvari, a ko smo mi koji ste vi pokušali da nam oduzmite legitimitet. Moj legitimitet je dovoljno što sam došao u ovom, ja sam ljudima nikad ne mislio. Ja u ovoj vlasti ne bi bio ništa nikad, ja to nikad nisam htio. Ali 8 godina bavim na političkom životu u Bosni i Hercegovini. Sramota me da vi gledate ove ljude, da iskušate. Još malo pričajte. Ima neko protiv? Nisu prisutni. Uzdržan. Konstatujem da je prijedlog odluke o potvrđivanju imenovanja vlade Tuzlanskog kantona usvojen sa 28 glasova za, ništa protiv i 6 uzdržanih glasova, te je dobio potrebnu većinu. Dužnost obavljati savjesno i odgovorno. Svečano izjavljuje da ću povjerenu dužnost obavljati savjesno i odgovorno. Pridržavati se Ustava Bosne i Hercegovine. Pridržavati se Ustava Bosne i Hercegovine. Federacije Bosne i Hercegovine i Tuzlanskog kantona. Federacije Bosne i Hercegovine i Tuzlanskog kantona. Da ću se zalagati za ljudska prava, da ću se zalagati za ljudska prava, slobode i ravnopravnost građana i naroda Bosne i Hercegovine. Slobode i ravnopravnost građana i naroda Bosne i Hercegovine. Čestitam premijeru i ministrima izabranim.